Završena je sanacija krova tehničke škole u Banja Luci, za što je vlada izdvojila 100.000 maraka. Pomoć za sanaciju krova više puta obećavao i gradonačelnik Banja Luke Draško Stanivuković. Podrška grada, kažu, u ovoj školi izostala je. Umjesto pomoći iz gradske uprave, prošle godine u ovu školu stigla je gradska inspekcija. Zatvorili su 8 kabineta za praktičnu nastavu zbog oštećenja krova. Zahvaljujući pomoći vlade, krov je saniran. Od naredne školske godine praktična nastava biće omogućena za 400 učenika. Situacija u kojima učenici nisu mogli da obavljaju praktičnu nastavu upravo zbog prokišnjavanja tog krova i mogućih potencijalnih problema za bezbjednost i sigurnost učenika je svakako bio alarm nakon neuključivanja lokalne zajednice da moramo brzo da reagujemo. Evo sad smo došli u situaciju da je to i urađeno. Rukovodstvo tehničke škole je nezadovoljno zbog toga što gradonačelnik nije ispunio obećanja. Očekuju da će im pomoći u obnovi kabineta. Obmanuo i nas, i učenike, i javnost. I dobili smo samo nakon par nedelja odgovor da on to neće da uradi i prebacio je to sve na vladu Republike Srpske. Vlada Republike Srpske može da uradi mnogo, ali ne može da uradi sve. Lokalna zajednica mora da podrži. Odgovornost se prebacuje, a učenici trpe. Iz gradske uprave se pravdaju da nemaju podršku skupštinske većine. Garantujem da nije bilo 43 miliona konvertibilnih maraka amandmana koji su smanjili budžetska sredstva, zaista da bi ovo bilo urađeno u kompletu i bez podrške vlade Republike Srpske. Optuživati skupštinu grada je samo pokazatelj nesposobnosti i Bojana Krasojevića i Draška Stanivukovića. Samo na 300 metara od vašeg doma ili ovdje gdje mi stojimo, oni su povećali investiciju sa 3 miliona na 4,3 miliona za onu vodurinu pored Delte, to znači za 1,3 miliona dodatnih sredstava. I pitam se kako imaju sredstva za taj projekat, a nemaju za djecu u tehničkoj školi. Sredstva za tehničku školu ni ove godine nisu planirana budžetom. Iz gradske skupštine očekuju rebalans kako bi bio obezbjeđen novac neophodan za sanaciju kabineta u tehničkoj školi.